meni je pripala čast večeras da otvorim ovu kulturnu manifestaciju Romi svome gradu 2023. godine. Uzrokno tome, grad Pirot svoje Rome već 11. put podržava u promociji kulture i negovanju tradicije romske zajednice. Želim da izrazim i veliku zahvalnost udruženju građana Trnipe za partnerstvo u brojnim projektima koje smo do sada realizovali i koji su u toku i koji ćemo dalje, ja se nadam, realizovati, a sve u cilju osnaživanja romske zajednice. I želim sada da pomenem jedan program. Nosilost programa je grad Pirot. Od 2011. godine potpisali smo protokol o saradnji sa Savetom Evrope, Ministarstvom za manjinska prava i brigu o porodici. Grad Pirot sa romskom zajednicom i sa udruženjem građana Trnipe koje nosi ovaj projekat, cilj će biti i uskoro ćemo imati jedan lep događaj, a to je otvaranje kulturnog centra Roma.